Jedan tretman izvan tjelesne oplodnje košta između 4 i 8 hiljada konvertibilnih maraka. Za većinu parova u našoj zemlji ovaj novac je nedostižan. Vlada Tuzlanskog kantona sufinansira dva pokušaja medicinski potpomognute oplodnje. Ove godine povećan je iznos za ovu namjenu, a izdvojeno je oko 320 hiljada maraka. Prvi pokušaj vlada i resorno ministarstvo sufinansiraju sa 3.000, drugi sa 2, a sve s ciljem doprinosa natalitetu u našoj zemlji. Procedure su jasno definisane stavovima i zavoda i da kažem struke, a tiču se toga da se mora pribaviti konzilijarno mišljenje sa klinike za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla ili sa klinike za urologiju isto sa UKC-a Tuzla. I to je sve ono što je, da kažem, prvi korak. Dalje ide se prema zavodu sa aplikacijom i naravno ide se u odabir ustanove u kojem će se izvršiti sam postupak. Po nekim procjenama i statistikama, u Bosni i Hercegovini skoro je 20% parova koji imaju problem sa začećem. U proteklih 10 godina promijenjena je svijest građana kada je u pitanju ova metoda oplodnje, ističe doktorica Suada Tinjić. Sve je više onih koji se odlučuju na ovaj korak. Danas se na području našeg kantona rade najsavremenije metode. Par kad ima problem, mi već na prvom informativnom razgovoru kad počnemo planirati te nalaze koje trebaju uraditi, približimo sve te procedure, tako da oni to ne doživljavaju kao stres. Ono što je jedan generalno dobra promjena na našem području, mi to radimo već preko 10 godina, u početku su ljudi bojali se ili dođu na razgovor i ništa od svega toga ne urade. Sad imamo situaciju da ljudi sami dolaze, mi hoćemo na vantjelesnu oplodnju. Manji je broj parova koji se odlučuju za treći ili četvrti pokušaj vantjelesne oplodnje. Razlog tome je što zavodi javnog zdravstva za sada finansiraju dva pokušaja. Na ovom pitanju se ipak još treba raditi, zaključuje doktorica Tinjić.